Nasilje nad ženama i djecom i dalje je ozbiljan problem u Crnoj Gori. Rodno zasnovano i nasilje nad djecom predstavljaju najgore oblike diskriminacije i svako mora ustati protiv takvih okrutnih činova. Iako je Crna Gora u julu prošle godine usaglasila krivično zakonodavstvo sa Istanbulskom konvencijom, prvi pravno obavezujući međunarodni ugovor koji reguliše nasilje nad ženama i u porodici, Orav navodi da njena primjena sporo napreduje. Zakonodavni okvir, prevencija, podizanje svijesti i podrška žrtvama važni su elementi, ali sistematske promjene dolaze samo sa adekvatnim odgovorom građanskog krivičnog sistema na nasilje, jer neadekvatan odgovor sudstva i neadekvatna pravna pomoć čini žrtve nasilja obeshrabrenim da prijavljuju nasilje. Predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica kazala je da je porast krivičnih djela porodičnog nasilja uticao na pooštravanje kaznene politike u protekle tri godine. 2014. godine u strukturi izrečenih osuđujućih osuda kazna zatvora je izrečena samo u 27% takvih predmeta, dok je u 2017. godini broj izrečenih kazni zatvora porastao čak u visini od 50%. Jedan od ključnih problema u borbi protiv nasilja nad ženama, pored jačanja kapaciteta institucija, je i sistemsko neprijavljivanje nasilja. Posljednje Ipsosovo istraživanje za potrebe UNDP-a pokazalo je da se čak 62% žena plaši da prijavi nasilje zbog straha od osvete nasilnika, a 24% zbog osude i sramote. Zato svaku zakonodavnu reformu treba da prati zalaganje za podizanje svijesti o rodnoj ravnopravnosti i podrška osnaživanju žena u svim oblastima javnog života. Drašković ističe i da su problem u primjeni Istanbulske konvencije značajne financije koje država potpisnica mora da izdvoji u svrhu primjene odredbi konvencije. Današnju raspravu organizovao je Savjet Evrope.